Hadžibeg, čistunica. U nas se zna za poneku ženu rijet da je prava čistunica i ne treba joj bolje hvale. Ope se za neke kaže, nije Bog zna kako čista, ali je vrijedna i zna dobro kuhat. I sve tako. Za svaku se nađe ponešto dobro, a najprije loše, bez beli. Tako neki dan dođe mutetova vesna u nas, i veli Fati. Baš si ti, Fatma Hanma, neka čistunica. Meni se nekad ništa ne da radit po kući. Dojde to insanu, moja ti. A što je stariji, sve češće. Kakva sam ti ja prije bila. Sad mi se vala nešto i ne mili. Šta bi onda meni rekla? Ništa šćeri, svak zna svoje. Neko ovako, neko nako. Ne znam šta bi ti rekla. Valjda tako nas učili, pa nam čistoća bila na prvo mjesto. Vazda su nam govorili, nek je idroljavo, samo nek je čisto. Više je mi od pola života prošlo u čišćenju. More biti sam trebala manje čistit, a više nešto drugo radit. A opet šta bi drugo? Ne znam kako je bilo prije vama ženama, ali danas žena ima svašta nešto za sebe. Kako, koja moja ti, Vesna, uvijek je bilo žena koje su znale za se i sebi, a nas učili samo kako ćemo služiti čovjeku i držati kuću. Da ti samo znaš kakva je moja rahmetli sestra bila čistonica. Ne valja valan inako. Njezin je čovjek krio košulje pod jastuk da mu ih ne opere. Ja joj jednom oprala sude, izašla negdje kad sam se vratila, ona pere ono suđe. Rekao, šta to radiš, sestro? Pa sad sam ga oprala. Kaće ti ona meni, e da si ga oprala kako treba, ne bi sad ja prala. Ko hujnu se na me. Čovjek joj nikad nije ušao u kuću, a da ona ne iziđe prid njeg dolen izba basamake s ibrikom brikom vode, da prvo noge opere. Nije se ni bunio jadnik. Vazda je za njim nosala i brik, leđen suhu krpu. Kad joj ko dojde bolestan, jer samo prehlađen, sve bi šteke ključalom vodom operi i gdje god taj dotako dobro i stari. Jednom joj je noćio njegov rođak, bio jadnik nešto na plućima, hasta i ona je onaj duše gdje je on spavu izribala i progorila čisteći ga, Bilesi sonom onom kiselinom. Nastavila se fata vesni o svojoj sestri, a ja se sjetih kad sam sa vađom sjedio u avliji i dođe milicija. Neko ga naveo za svjedoka, za nešto, pa da mu uzmu izjavu. Kad u mene svastika poče onom milconeru skida dlake s uniforme i trest prhut. Kad je nije priveo u stanicu. Ne kaže se džaba da čista kuća zrači rahatlukom. Moja ti, Vesna. Samo što je moja sestra pregonila, pa od tolke čistoće nije imala kad bit rahat.